Rukometaši Železničara 1949 pobedili su u Nišu ekipu Novog Pazara sa 37-23, na poluvremenu je bilo 16-12 za domaćina, u meču četvrtog kola B grupe Arkus Lige. Najbolji kod domaćina bili su igrač utakmice Aleksandar Pavlović sa 9 i Đorđe Spasić sa 6 golova, a u poraženom timu istakli su se Aleksandar Stojanović i Zlatko Rakić sa po 7 pogodaka. Nišlije zauzimaju drugo mesto na tabeli B grupe Arkus Lige sa 7 bodova, dok su Pazarci na posljednjoj 8. poziciji sa 2 osvojena boda. Novi Pazar će u 5. kolu biti domaćin Kragujevačkom Radničkom, a Železničar 1949 će gostovati Rudaru iz Kostolca.